Uvaženi gledaoci, dobroveče, pratite drugi dnevnik televizije Crne Gore. Od 1. januara u Crnoj Gori zvanično u funkciji dugo očekivan informacioni sistem socijalnog staranja, poznati kao socijalni karton. Prva isplata socijalnih davanja u ovoj godini biće pripremljena na osnovu novih socijalnih kartona u kojima su objedinjene mnoge baze podataka koje će, kako prenosi Mila Vuković, zaustaviti zloupotrebe prava na materijalno obezbeđenje. Socijala je redovna, a rijetki su privatnici koji danas daju redovnu platu. Iza tog odgovora se kriju mnogi koji su se, čast izuzecima, umjesto da čekaju u red za posao, odlučili da čekaju ispred centara za socijalni rad. Zabilježeni su i slučajevi gdje su na spisku korisnika socijalnih naknada bili i oni koji više nijesu među živima. Tim i takvim zloupotrebama od 1. januara na put je stao socijalni karton. Jednim klikom na tastaturi korisnici koji nemaju pravo na socijalnu pomoć eliminišu se jer se povlače podaci iz 10 institucija sistema državnih institucija koji na osnovu kojih podataka se ostvaruje to pravo. Kad smo kod toga, ministarstvo će, najavljuje Kuševija, intenzivirati projekte radne aktivacije korisnika materijalnog obezbeđenja koji su na evidenciji Zavoda za zapošljavanje, a nakon toga više ništa neće biti isto. Na svaki mogući način pokušati da im se obezbijedi neko zaposlenje, a ukoliko budu odbili to zaposlenje, prosto biće skinuti sa prava na materijalno obezbeđenje. I što je najvažnije, sada svaka opština u Crnoj Gori ima informacioni sistem socijalnog staranja koji im daje potpuni uvid u socijalna davanja, a koji će spriječiti da prava na materijalno obezbeđenje ostvaruju oni koji nijesu u stanju socijalne potrebe. Njegovom primjenom imaćemo mjesečnu reviziju socijalnih davanja uparivanjem podataka iz 10 informacionih sistema. Možemo slobodno da kažemo da je zaživio, da je unos u socijalni karton, u informacioni sistem. Od 1. januara počeo je sa prijemom zahtjeva kroz novi informacioni sistem po svim pravima koja se ostvaruju u centrima za socijalni rad, a to su prava iz oblasti socijalne i dječje zaštite. Više puta su iz Crnogorskog ministarstva rada poručivali da cilj socijalnog kartona nije da smanji broj korisnika, već da socijalu primaju oni kojima je ona zaista potrebna, a takvih je u Crnoj Gori prema posljednoj evidenciji 13.700. Da li će socijalni karton taj broj smanjiti ili pak povećati, znaće se nakon prvog kvartala primjene novog sistema, a to će biti u aprilu.